Početak besplatne škole za nove fudbalske sudije ove godine u Somboru zakazan je za 24. januar u 18 časova u sportskom centru Soko. Svi zainteresovani momci i devojke od 16 do 26 godina mogu se prijaviti u kancelariji Gradskog fudbalskog saveza Sombor. Organizatori udruženja fudbalskih sudija Gradskog fudbalskog saveza Sombor obaveštavaju da se škola sastoji iz 8 predavanja i 4 pokazne vežbe uz koje će polaznici lakše savladati fudbalska pravila. Sekretar udruženja Goran Leković navodi da su vrata škole otvorene za sve mlade ljude koji žele da se bave suđenjem na fudbalskim utakmicama, odnosno postanu fudbalske sudije.